istorijski uspjeh jer je One Direction prva britanska grupa koja debi albumom zauzima mesto broj 1. Svih pet članova grupe One Direction učestvovali su kao solo takmičari showa X-Factor 2010. godine. Simon Cowell ih je spojio u grupu I na kraju su završili na trećem mestu. One Direction izvršće numeru What Makes You Beautiful na dodeli Nickelodeon nagrada za najbolje umetnike po izboru dece 31. marta, a već 7. aprila bit će muzički gosti čuvane emisije Saturday Night Live. Proteklog vikenda Barack Obama aktualno na